Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsjednica vlade Ana Brnabić i austrijski vicekancelar i ministar pravde Wolfgang Brandstetter složili su se tokom današnjeg razgovora u Beogradu da su odnosi Srbije i Austrije veoma dobri i da ih treba dalje razvijati u interesu čitave Evrope. Kako je saopšteno iz vlade Srbije, Brandstetter je pohvalio napredak Srbije u ekonomskim reformama i ponovio podršku Austrije Srbiji u evropskim integracijama. On je rekao da je u interesu svih članica da Evropska unija što brže ojača i da Srbija što pre postane njen deo. Premijerka Brnabić je saopštila da strateški pravci nove vlade i dalje ostaju ekonomska stabilnost, vladavina prava i efikasnije sudstvo, regionalna stabilnost i evropske integracije Srbije. Ona je rekla da e-uprava ostaje njen prioritet kao predsjednice vlade, zahvalila vladi Austrije na podršci u oblasti e-pravosuđa i najavila da će Srbija u što skorijem periodu početi implementaciju u toj oblasti. Sagovornici su se složili da je veoma važno zajednički raditi na suzbijanju sajber kriminala i da je neophodno koordinisati aktivnosti na nivou Evrope. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici usvojila informaciju o ostvarenju javnih prihoda i primanja u AP Vojvodini u prvih šest meseci ove godine. U prvom polugodištu 2017. godine na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine evidentirana je naplata javnih prihoda i primanja u iznosu od 182,3 milijarde dinara. U odnosu na isti period prošle godine evidentirani javni prihodi su povećani za 10,8 milijardi dinara ili za 6,3%. Od poreza, taksa, naknada i drugih budžetskih prihoda evidentiran je iznos od 121,5 milijardi dinara, dok su prihodi organizacija obaveznog socijalnog osiguranja ostvareni u iznosu od 60,8 milijardi dinara. Pored ostvarenih javnih prihoda u budžete lokalne vlasti usmerena su i transferna sredstva od drugih nivoa vlasti u iznosu od 23,7 milijardi dinara. Za sutra su najavljeni elektromontažni radovi u Staroj Pazovi, zbog čega će od 9 do 13 časova doći do obustave u isporuci električne energije sa trafostanica Sanja, Stojanović, Lovačka, Botova, Žikić, Blok 6, Masarikova, Ive Lole Ribara, Ive Lole Ribara 2, Jana Kolara, Opačić, Braće Barnak i MBSN. Bez struje će dakle od 9 do 13 časova biti stanovnici ulica Lovačke u delu od Novosadske, Braće Barnak, od brojeva 39 i 42 do 63 i 60, Masarikove od brojeva 13 i 22 do 105 i 110, Janka Baka, Ledine, Boška Buhe, Vinogradske i Vinogradske u produžetku Kukučinove, Tomašikove, Botove, Janka Slamaja, Novosadske u delu do Fruškogorske i Jana Kolara od ulice Braće Barnak do kraja. Oko 1000 učenika u dve staropazovačke srednje škole, u kojoj radi preko 100 zaposlenih, imaće uslove za prijatniji boravak i kvalitetnije održavanje nastave, s obzirom da će do kraja godine u školskoj zgradi kompletno biti obnovljen školski nameštaj, klupe, katedre i stolice. Pored Starobanovačke osnovne škole, kojoj je odobreno preko 430.000 dinara za uređenje slačionice u sklopu fiskulturne sale, blizu 3 miliona dinara namenjeno je za nabavku školskog nameštaja u Staropazovačkoj gimnaziji i ekonomsko-trgovinskoj školi. Novac za ove namene obezbeđen je zahvaljujući Ministarstvu pravde Republike Srbije, koje je na konkursu za dodelu sredstava prikupljenih na osnovu krivičnih gonjenja obezbedilo 351 milion dinara za projekte u oblasti socijalne politike, zdravstva, prosvete, kulture i humanitarnog rada. Koreni 3 naziv je izložbe radova malog formata umetnika Slovaka koji žive u Srbiji, a koja je sinoć otvorena u galeriji Centra za kulturu Stara Pazova. Ovo je treća godina kako se organizuje ova izložba, a po prvi put u Staroj Pazovi. Namera je da bude putujuća, tako da će do kraja godine biti prikazana još u Sremskoj Mitrovici i Novom Sadu. Sa 69 radova predstavlja se 23 autora, a izložbu su otvorili Jana Garski, akademski slikar i član komisije, i Jan Slavik, predsjednik Odbora za kulturu Nacionalnog saveta Slovaka.
Polufinalni meč Davis Kupa između Srbije i Francuske otvorit će Dušan Lajović i Luka Puj, odlučeno je danas žrebom u Lilu. Polufinale Davis Kupa između Srbije i Francuske igra se od sutra do nedelje na stadionu fudbalskog kluba Lil. Prvi meč igra se od 13 časova, a posle duela Lajovića i Puja na teren će izaći Laslo Đere i Jo-Wilfred Tsonga. U subotu je na programu meč dubla, za Srbiju će igrati Nenad Zimonjić i Filip Krajinović, a za Francusku Pierre Ik Erber i Nikola Mau. Taj meč zakazan je u 14 časova. Posljednjeg dana polufinala u nedjelju sastaće se Lajović i Tsonga, odnosno Đere i Puj. U drugom polufinalu igraju reprezentacije Belgije i Australije. Sutra pretežno sunčano vreme, minimalna temperatura 16, maksimalna 21 stepen. I toliko za ovo izdanje vesti. Hvala na pažnji.